Za prošlost Srema i posebno staropazovačke opštine Milivoj Kovačević je počeo da se interesuje već kao dečak u kulturno-umetničkom društvu Branko Radičević u Staroj Pazovi. Gledaocima radiotelevizije Stara Pazova poznate su njegove emisije o starim pazovačkim porodicama. Istraživanje o porodicama, stare fotografije i predmeti podstakli su Milivoja da predloži osnivanje muzeja u Staroj Pazovi. Muzej će biti podeljen na tri oblasti: etnološka, istorijska i arheološka oblast. Što se tiče etnološke oblasti, plan je da to budu tri tipa sobe iz perioda 20. i 30. godina 20. veka, da se kroz neke segmente vezano, eto, primjera radi, jedan krevet, jedan orman i jedan kredenac, kroz određeno pokućstvo, naravno, soba bi trebala da bude nameštena iz tog perioda 20. i 30. godina 20. veka i da se prikaže sva ta multikulturalnost koja naša sredina neguje, naravno, kroz sobe Srba starosedelaca, i naravno određene dve nacionalne manjine, a to su Slovaci i Hrvati koji žive na teritoriji naše opštine, a u okviru svake sobe postojalo bi narodno odelo koje prezentuje tu naciju koja živi na teritoriji naše opštine. Što se tiče istorijske oblasti, ona bi na neki način bila zaokružena, eto, polako bi se prelazilo iz te etnološke oblasti u istorijsku kroz određene zanatlijske mašine i alate koje su zanatlije koristile na teritoriji naše opštine i zanati koji su na neki način bili prisutni kroz istoriju mesta. Treća oblast odnosila se na period, odnosno arheologiju, na period praistorije, rimski period. Takođe, dosta stvari iz ovog perioda u Staroj Pazovi postoje. Kovačević kaže da je već preduzeo konkretne korake ka osnivanju muzeja u Staroj Pazovi. Već sam pokrenuo ceo postupak, plan je iznesen, imam podršku od strane načelnika za kulturu i direktora centra za kulturu, tako da je 19.6. i održan sastanak sa članovima upravnog odbora Udruženja preduzetnika. Znači, plan je da muzej bude u okviru Zanatskog doma, zgrade koja se nalazi u ulici Branka Radičevića u Staroj Pazovi, tako da je održan sastanak i ja sam izneo plan vezano za muzej sa svim njegovim sadržajima ispred Centra za kulturu, naravno, i trenutno se čeka odluka Upravnog odbora Udruženja preduzetnika, odnosno Udruženja preduzetnika čija je zgrada Zanatski dom, trenutno oni su vlasništvo te zgrade. Mladi Milivoj Kovačević se nada da će muzej u Staroj Pazovi biti otvoren do kraja ove godine.